من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripada samo Allahu dželle šanuhu subhanahu wa ta'ala. Salavat i selam, mir i blagoslov na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu, čistu i lijepu porodicu i sve njegove ashabe, drugove i sve one koji ga slijede u dobročinstvu do sudnjega dana. Poštovani džemaate, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stigao nam je dragi gost, mjesec Ramazan, mjesec Allahove milosti, mjesec Allahovog oprosta i istigfara, mjesec bereketa, mjesec posta, mjesec iftara i sehura i mjesec zajedničkog druženja. U moje lično ime i u ime džemata Ansi od srca vam želim sretne i beričetne nastupajuće ramazanske dane, da ih ispostite u zdravu i rahatluku, moleći svevišnjeg Allaha dželle šanuhu subhanahu wa ta'ala da primi naše ibadete, da primi naše dove, da ukabuli i primi naš post, da ukabuli i primi sve naše dobra djela u ovom odabranom mjesecu Ramazanu. Uz našu lijepu čestitku Ramazan Šarif Mubarak Olsun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. من أول بسم الله للختم وللرضا